Vlada Republike Srpske održala je danas posebnu sjednicu na kojoj je razmatran predlog budžeta za 2021. godinu i program ekonomskih reformi. Ministar financija Zora Vidović rekla je da je ekonomska politika za 2021. godinu specifična i da je vlada projektovala da će na kraju 2020. godine bruto domaći proizvod u Srpskoj pasti na 3,5%, ali predviđaju da će u sljedećoj godini imati pozitivnu stopu rasta. Predviđamo da će u 2021. biti pozitivan, imati pozitivnu stopu rasta od 2,6%, u 2022. 3,2 i u 2023. također 3,2%. Znači, očekujemo da se smanji nivo štetnih posljedica korone, a naročito u drugom polugodištu. I 2021. bit će nastavljeno sprovođenje reformi u oblasti tržišta, energetike i transporta. Nastavit će se poboljšanje konkurentnosti poljoprivrede, vodoprivrede, šumarstva i prerađivačke industrije. Vidovićeva je najavila i značajnu reformu zdravstva i školstva koju je za sada omela pandemija virusa korona. Da ćemo ući u značajnu reformu zdravstvenog sektora i reformu Zavoda za zapošljavanje, a prije svega reformu u školstvu, to jest prilagođavanje kadrova iz škole koji imaju posao u privredi. Okvir budžeta za 2021. godinu iznosi oko 3 milijarde 795 miliona maraka, a drugi rebalans za 2020. godinu bio je 3 milijarde 636 miliona, što znači da je okvir budžeta povećan za 159 miliona. Razlog tome je povećana otplata obaveza po kreditima u 2021. godini od oko 185 miliona maraka, rast penzija od oko 40 miliona, grantovi privredi i zdravstvu veći su za 14 miliona. Mimo kompenzacionog fonda, koji u ovom budžetu iznosi 90 miliona maraka, za privredu će biti izdvojena još i dodatna sredstva. Znači, za nove tehnologije u privredi imamo subvencije od 5 miliona. Za novo zaposlene radnike, znači za svakog poslodavca koji u 2021. godini zaposli radnika, imaće povrat svih poreza i doprinosa, to je ukupno, predvidjeli smo 5 miliona. Stari program koji je već bio nastavlja se i u ovoj godini za povećanje plata, znači povrat poreza i doprinosa za povećanje plata 5 miliona. Poljoprivreda ostaje na 75 miliona. Vidovićeva je istakla da su budžetom forsirani privreda i zdravstvo. Također, svi građani koji nemaju zdravstveno osiguranje po nekom od osnova ići će na teret budžeta, dodala je ministarka financija Republike Srpske.